Učenici škole 8. septembar u saradnji sa svojim učiteljima, nastavnicima i roditeljima organizovali su 11. školski bazar. Predstavili su raznovrsne kreativne radove. Prema rečima rukovodioca stručnog veća nastavnika razredne nastave Snežane Savić, manifestacija se tradicionalno organizuje sa ciljem da se kroz kreativan rad zabave i ostvare prihod za nastavna sredstva. Učestvuju svi učenici od 1. do 8. razreda, učestvuju po predmetima, po aktivnostima i učenici na časovima građanskog, veronauke, kabinet hemije, čuvari prirode svojim aktivnostima i naravno od 1. do 4. nekako možda i najaktivniji za sada. Cilj Šarenijade je zapravo prikupljanje sredstava tim našim unikatnim radovima koje rade deca sa roditeljima uz našu pomoć. I od tih para se najčešće nabavljaju nastavna sredstva, bilo je tu i opremanje škole u različitim sportskim rekvizitima. Deca su vrlo zadovoljna kada vide rezultat svog angažovanja u predmetinu, nešto što je njima potrebno, značajno, malo, ali korisno. Na Šarenijadi su svoje kreativne radove izložili i učenici ekonomske škole. Reč je o radovima sa časova biologije, ekologije i likovne umetnosti, gde su sa učenicima radile profesorke Ljiljana Tanasković i Nina Gogić.